هبت كالريح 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 قوية، شبت كالنار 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 وضية. هبت كالريح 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 قوية، شبت كالنار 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 وضية. سارت بالعزم فتية طارت كالصقر أبية، سارت بالعزم فتية طارت كالصقر أبية. أهلا أهلا قافلتي يا قافلتي المهنية. إن الحمد لله نحمده تبارك وتعالى ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله تبارك وتعالى بدين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. قال الله عز وجل في محكم تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، دعنا يبوشتوا أنا براشو. Danas ćemo pokušati odgovoriti na jedno veoma, veoma aktualno pitanje koje se tiče nas i našeg naroda oko nas. Pitanje glasi: šta se nudi Bošnjacima na vjerskom planu? Na ovo pitanje ćemo pokušati u ovoj današnjoj hudbi odgovoriti, a vidjet ćete sve ono što se nudi Bošnjacima, nažalost, nije uputa. Daleko je od upute, kao što je daleko ili kao što su udaljeni nebesa i zemlja. E to se nudi ovom napaćenom narodu, narodu koji je trebao da nestane po saglasnosti razjedinjeni nacija Evrope, Amerike, svjetskih sila. Mi smo trebali biti narod kome se samo dozvoljavalo da idu u 2 metra bez geometra, da budu poklani i pobijeni, i da spadamo u drevne narode, narode koji su bili i nestali. Nestalo je većina našeg naroda. Sad se nagađa da ima nekakvi 8 do 10 miliona ljudi koji se vežu za bošnjaštvo, tako neki kažu. Međutim, mi gledamo činjenično stanje da nije baš tako. Ako nas je nekada toliko bilo, onda nas je danas ostala 1/8 od toga, ili 1/6. A volio bi da nisam u pravu, pa da bude i polovina, ili da prije toga bude 1/3. Draga moja braćo, ono što se nudi danas Bošnjacima jeste jedan zabludjeli put, a to je šizam. Ako pratite šta se dešava na toj diplomatskoj sceni između
Irana i Bosne i Hercegovine naćemo i nećemo naći po Bosni kako Iranci otvoraju neka radna mjesta, neke fabrike, ne nude ni ovce ni koze, bar nama seljacima, da se s te strane potpomognemo. A kamo li više od toga, nego šta nude? Nude uglavnom dane kulture, dane knjige, nude koleđe, nude osnovne i srednje škole, vode te iste zbunjene Bošnjake u Iran, tamo im serviraju zablude, pa se onda nećemo čuditi za neko naredno vrijeme ako imademo novu Siriju u Bosni i Hercegovini, gdje će ljudi iz poznatih porodica se poširiti i postati neprijatelji Ebu Bekra, Omera, Osmana, Ebu Hanife i Ehli Sunneta općenito. Postati neprijatelji Kur'ana i naći Kur'anu primjedbu. Naći primjedbu Sunnetu Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem. A zar ne? Ako znate ili ne znate, nakon rata pa na ovamo, cirka je između 100 i 200 svršenika iranskih univerziteta od strane Bošnjaka. I niko od njih se nije vratio pa da se dokaže kako je uspio da ostane na hanefijskom menheđu i mezhebu. Naprotiv, svi su se poširili. A vi znate da šije imaju jednu opasnu akajsku stavku, a to je tukija, prikrivanje i laganje. Pa oni običnom narodu se mogu lako prodati, jer se još uvijek narodu može, kao što kažemo, slama pod cijeno prodati. Međutim, mi znamo dobro njihove izvore. Jekulune bi efuahihim male i sefifulubihim. Pa mi vidimo da ima kontradiktornost između jezika i srca. A Kur'an kada opisiva munafike, on kaže, oni jedno govore, to jeste govore ono što nije u njihovim srcima. Znači u njihovim ubjeđenjima je nešto drugo. Pa kada وَإِذَا رَكُلْ لَدِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّ مَعْكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ. Kada sretnu vjernike, znači kada dođu u safove ehli sunneta, oni kažu, ne, mi smo išli po nauku, mi se bavimo naukom, istraživanjem. Iran je i prije bio napredan, bio Perzija, civilizacija, i sada je napredan. Pa želimo da se ukoristimo, pogotovo kada je na njihov trošak. Ali to kažu samo kada su sa nama. A kada se odvoje sa svojim šeitanima, to jeste sa ljudima od krvi mesa, takvi ubjeđenja, onda kažu inna ma'akum. I mi smo s vama u vjerovanju. Innama nahnu mustehzi'un. Mi se samo ismijavamo sa vjernicima. Biva mi sa njima. Zbijamo šale. Koristimo i na taj, jel tako, lopovski način da ih pridobijemo, pa jednoga dana da i oni budu oni koji će smatrati da je Ajša kurva, da je Džibril pogriješio, da je najveći iman opsovati Ebu Bekra i Omera. I to vidimo danas, braćo, na sceni. U Siriji. Najveće zločine koje čine danas u Siriji su upravo jedinice koje se zovu Šebiha. Jedinice koje, znači, loču krv. Zločinci koji su žedni krvi. I onda možete misliti šta zločinci žedni krvi mogu počiniti i šta im sve ide pod njihovu kapu. E, nama se ovo nudi. Pa ćete vidjeti s vremena vrijeme udarne vijesti, otišao u Iran ovaj i onaj, došli iz Irana ova ili ona delegacija.
Ovih dana je upravo bilo obratno. Nakon što je ministar kulture i šinskog mezheba bio na ovim prostorima, odveo je sa sebom jednu neznatnu količinu imama, ugledni imama pod navodnim znacima, ugledni među onima koji ne znaju da razliku istinu od laži, odveli su i tamo da im uveličaju, da budu i oni na dan godišnjice smrti 12. imama šiitske revolucije, imama Homeinija. Qatalahullah, la'natullahi alayh. Allahovog neprijatelja koga su Francuzi instalirali i koji je po stavovima ehli sunnetskim izašao iz dina, jer samo njegovo ubjeđenje da dobiva objavu i mnoge druge zablude ga ne mogu nikako zadržati u okvirima islama. Pa su otišli između ostalog i poznati bosanski popularni daija Sulejman Bugari. Ovo nam, braćo, nešto govori bliskost Amidžića. Mi smo dosta puta govorili i govorit ćemo o opasnostima sufizma na ovim prostorima. I to je drugo što se nudi Bošnjacima na vjerskom planu. Znači, možeš biti šija i to ti neće niko braniti. Pa ako su nevjernici, dozvoli da se formira jedna jaka šiitska država, pod navodnim znacima islamska država Iran, ko će onda tebi, napaćeni Bošnjo, braniti da ti budeš šija, pogotovo što to ide sve u prilog nevjernicima, inako smo rasuti, inako smo izgubili orijentaciju, još treba da upropastimo ovo malo vjere što imamo kod sebe i onda je tu helak. Što bi naš narod kazao, tu je helač. Draga moja braćo, ovo se nudi Bošnjacima i vidjet ćete svaku noć u nekom rano večernjem periodu imaju vijesti iz Irana na bosanskom jeziku. Imaju dopisnici sa terena. Svaki se dan prati u stopu šta se dešava u Bosni. Upravo ti svršenici, ti fakultetski obrazovani i više od toga, mnogi su ostali. Jer Perzijanci uče da ljudi budu veliki govornici. Da budu veliki filozofi. Pa takvi ujedno mogu biti i glumci. To je srodno. Svaku noć se otuda plasira nešto o iranskoj revoluciji, o dostignućima Irana, o nekakvim bitnim godišnjim, jel tako, događajima koji se moraju proslaviti, pa ovih dana je aktuelno, jel tako, smrt njihovog jednog od 12 stolice imana. I imaju emisiju koju zovu 40 minuta, pošto je ona 60 minuta proamerička dotrajala, pa onda Amerikanci dali Avdi Avdiću i ostalim izgubljenim Bošnjacima koji su izgubili sve osim osjećaja za dunjalu i prodavanje tuđe časti jer su svoji davno prodali. Oni imaju emisiju 40 minuta. I na toj emisiji možete zamisliti ko je gost. Popularni Sulejman Bugari, koji tako ukusno i sočno govori o ovome reformatoru pod navodnim znacima, utemeljivaču iranske revolucije, oni je zovu islamskom, da eto to samo mala nit ga veže da nije poslanik. Pa mi kažemo, Sulejmane jadni, nećeš se na takav način umiliti Irancima. Dok god ne budeš vjerovao da je on bolji od Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, da njemu ne treba Džibril dolaziti, dok god ne budeš
vjerovao da je on nepogrešljiv i da je on Asludin, kod nje Asludin. Znači, osnova vjere je da imami propisuju propise. Dok to ne budeš vjerovao, nisi se poširio, ali ideš u prilog. Jer sada lijevaš i donalijevaš mulj u njegovu kacu. Ovo, braćo, nije sve slučajno. Ništa se slučajno ne događa. Pa pogotovo ni ovo. Oni upravo, znači, stavljaju akcenat na uglednike, prvo im naprave jaku reklamu u dotičnom narodu, postanu popularni, ugledni. A onda nakon toga ide se za korak naprijed. Pa ovo se nudi Bošnjacima da se pošilje, to jeste da mrze Ebu Bekra Omera i da, znači, na taj način okrenu leđa kibli muslimana i okrenu leđa principima koje je postavio Allah i njegov poslanik, a uđu u put tunela, u put mraka i mutne dave kojoj samo ima izlaz tamni mrak koji se džehennem zove. O ovome bi mogli naširoko, ali nemamo vremena, jer ima još drugih stvari koje se nude Bošnjacima na vjerskom planu. Paralelno pored šizma ide, jel tako, sufiza. I kazali smo da su oni amidže, jeste amidžići, jer svetkuju imame, stavljaju imame na posebna mjesta, prelaze sve granice u tome. Tako da im je najveći saradnik u svijetu upravo ideja sufizma. I evo vidimo i u Siriji, jedan poznati alim koji se zove Buti, jedan stari kurdski alim koji je 50 godina najmanje potrošio ili 60 u radu da zaustavi ehli sunnetsku davu. I evo, hvala Allahu tebareke ve ta'ala, nije uspio. Allah ga je ponizio. A dava sunneta polako kuca na vrata i Haleba i Damaska i čitavog islamskog svijeta. Ne može se pred istinom stati, jer zabluda, kako kaže Allah tebareke ve ta'ala, وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا. Ove riječi je učio poslanik alejhi salatu vesselam kada je ulazio u Meku, koju je morao zbog širkijata i poniženja napustiti Allahovu naredbu. I reci, dolazi istina, a laž se mora smaknuti. Zaista se laž smiče i mora nestati. I tako će biti, draga moja braćo. Međutim, kome je ovo jasno? Ko ovo razumije? Samo onaj zaista ko zna da čita između redova, ko moli Allaha tabareke wa ta'ala da mu pokaže istinu istinom pa da je slijedi, da mu ukaže na zabludu pa da je se čuva. Sufizam, i evo vidimo, iz dana u dan ne fali nimalo turbeta, naprotiv, nova se pravi. Neće biti u Bosni i Hercegovini ni jedna džamija da nema svoje turbe. Nemoguće. Svako ima svoja prava. Svi šehidi moraju imati svoja prava. Mora ona tetka da ne mora ići na kraj Bosne da dovi tamo negdje. Mora to imati, jel tako, na kućnom pragu. Mora imati neki kamen, neko drvo, neku vodu. Nešto mora imati tu na dohvat ruke da može da odoli svojim iskušenjima, da se taj kamen odazove ili taj mrtvi šehid da pomogne. Mora se to uraditi i na tom planu se, jel tako, vidi iz priloženog svakodnevno ili s vremena na vrijeme, bolje kazano, niču novi objekti. Ja pored džamije, ja u blizini džamije, ja na mezarucima, uglavnom dovišta ne smiju stati i imat će majstori koji lijepe kamen i lijepo rade sa drvetom, imat će posla, neka se ne brinu, samo neka znaju da je taj posao haram, da je to potpomaganje širka. Kao što znamo i kod nas ovdje u Bužimu, evo nam fine piskije, čista voda, prijatna i ugodna za pijenje, dar od Allaha tebareke ve ta'ala, ali na njoj nešto opasno. Na njoj piše huve, on. A mnogi ljudi ne znaju da to sufije plasiraju, da je to stoto Allahovo ime po njihovom ubjeđenju,
pa ko ima ne potrebu da ode u nebeske sfere, ko ima potrebu da sazna gajb, ko ima potrebu da se izliječi ili zatrudni ili rodi, ili bilo kakvu dunjalšku muku i belaj od sebe otkloni, onda će morati moliti sa tim imenom. Tako kažu njihovi stručnjaci, njihovi šejhovi, sufijski na ovim prostorima. Interesantno, draga moja braćo, u Iranu 12 imama, u Bosni i Hercegovini na pozornici 12 tarikata. Onako, jel tako, povezano i slično. Upravo nešto broj 12 im puno znači. Pa ću iskoristiti ovu priliku, onako samo da pobrojimo tarikate sufijske koji djeluju na ovome prostoru. Nema sumnje da je najrašireniji tarikat i koji se najviše zadržao na ovim prostorima i utemelio, i njegovi su šehovi u blizini i tekije su na svakom čošku, je nakšibendijski tarikat koga sada predvodi komandant 7. muslimanske brigade, bivše Halil Brzina, general Halil Brzina, koji je iz oficira otišao u velike šejhove i dobio velike deređe i priznanje, kako za sebe kaže, Turska je naše duhovno mjesto. Pa je on došao po svoje duhove tamo i dobio veliku iđaznamu, dobio veliku, znači, deređu i postao šejh nakšibendijskog tarikata i jednom ili dva puta sedmično okuplja najuglednije i najbogatije i najutjecajnije ljude sa područja Balkana, gdje ih na neki način duhovno oporavlja tako što im daje dozu po dozu određenih virdova da spominju zajedno sa njim, a njima to dobro dođe jer on ne pita jesu li se zinaluka prošli, jesu li se kamate prošli, jesu li se korupcije i mita prošli, jesu li proklanjali, jesu li u Allaha kako treba povjerovali. Nema takvih drsova, za njima nema potrebe, pa nam ovo liči poput kršćana. I kod kršćana imaju određene liturgije, jel tako, i vremena kada dolaze ljudi koji se ispričavaju, znači, i suočavaju sa popovima, pričaju ono što su radili, a ovi oslobađaju od tih grijeha. Nije na ovome stepenu, ali je put ka tome. Ovaj, znači, dervički red je rasprostranjen po čitavoj Bosni i Hercegovini. Interesantno, počinje da udara duboke korijene i na Unsko-Sanskom vilajetu. Dolaskom određeni imama koji nose te ideje. I ono što je interesantno, draga moja braćo, svi legalno rade. Na glavnom sastanku svih tarikata Bosne i Hercegovine, u njihovom glavnom tarikatskom centru u Sarajevu, dolazi vrhunac islamske zajednice na čelu sa reisom ulemom i on čini dovu i daje svoju bezrezervnu podršku svim tarikatskim pravcima na ovom prostoru. Tako je činjenica sa šijama, tako je činjenica, pogledajte Ahmedije, ukucajte na internetu, na Google, ukucajte Ahmedije u Bosni i Hercegovini, pa ćete vidjeti kako rade, ko stoji iza njih. Pa ne stoji iza njih nikakva sirotinja, nego dozove stoji iza njih državne institucije na čelu sa islamskom zajednicom. La haula wa la kuvvete illa billah, tako je. Drugi pokret ili drugi tarikat u redu sufija, kaderijski, pa onda ribajski, mevlevijski, halvelije, šazije, bedevije, tusukije, saadije, sinanije, bajramije, bektašije, to su uglavnom ova imena su sva vezana za njihove šejhove, pa se na osnovu tog šejha i tog evlije prozvali takvim derviškim redom. Ovo se, draga moja braćo, nudi i upravo ovih dana je na sceni jedna nova njihova da'ava, a to je dijeljenje plavog takozvanog Kur'ana. Kur'ana koji je donacija Turska i određeni krugovi u Bosni su u saradnji
obnovili štampu Kur'ana, nije sporno i to treba, i treba na ovim prostorima puno Kur'ana i na arapskom i na bosanskom, da ljudi jednostavno imaju priliku da lako dođu do te knjige, jer se ta knjiga prije morala na kredit na ovim prostorima uzvati, i zato smo imali generacije koje ništa o Kur'anu znali nisu, osim njihovih imama donekle. Sporno je u tome što se želi sa ovom knjigom potisnuti ovaj poznati prijevod Kur'ana od Korkuta, kojega je štampala štamparija u Medini i koji je dijeljen Bošnjacima po čitavoj Bosni i šakom i kapom. U tom Kur'anu, između ostalog, na prijevodu, jel tako, tamo na arabskom, u arabskom tekstu govorimo o medinskoj štampi, ima jedno veliko olakšanje, a to je teđvid. Pa je sam Kur'an odrađen na način da su postavljeni određeni znakovi da bi onaj ko savlada suferu mogao polako na osnovu tih znakova da sam savladava teđvid i da lakše uči Kur'an. To je bio cilj. Allah Đelešanu kaže da mi trebamo Kur'an učiti i da ga je Allah Đelešanu od sebe učinio. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِذِكْرٍ فَهَلْ مِنْ مُدَّكِرٍ. Mi smo Kur'an učinili za izgovor laganim, za spominjanje i učenje laganim, pa hoćete li pouku prihvatiti? Pa zato u pogledu Kur'ana ne treba otežavati. Ova verzija koja se sada nudi plavu Kur'ana, ona je, znači, na način pisanja, stari osmanlijski način pisanja, gdje nema herekata, to jeste nema znakova koji objašnjavaju teđvid. Tako će, znači, svako onaj ko završi suferu teško moći savladati teđvid na taj način, morat će da sjedi dugo vremena pred učenim muhafizom ili karijom, pa da ga poduči teđvidu i da savlada onda učenje Kur'ana. Nije ni to toliko sporno. Na ovim prostorima doskora nije bio ovaj medijski, ova medijska štampa, pa su opet ljudi, mnogi tečno naučili Kur'an da čitaju. Šta je sporno? Sporno, draga moja braćo, što na kraju, nakon, jel tako, dove do Aulul Hatmi Kur'an, dova s kojom se završava Kur'an, to su učenjaci napisali uzmajući mnoge dove iz Kur'ana i sunneta i nešto od sebe, i to nije do kraja sporno. Sporno je nakon te dove ima tamo natpis Ja Allah, O Allah. Nije ni to sporno, mi imamo pravo da dozivamo Allaha subhanahu wa ta'ala po njegovim imenima. Ali ispod toga stoji Ja Huwa, O On. Kada bi čovjek nekome rekao O On, čovjek bi se uvrijedio i to bi bila uvreda. Bilo bi da čovjeka na neki način, jel tako, ponižavamo, nećemo da mu se obratimo direktno sa njegovim imenom koje je utemeljeno, nego nešto što su ljudi izmislili u saradnji sa Allahovim neprijateljom šejtanom. Pa ima, znači, Ja Huwa, O On, Ja On. Oni to, jel tako, kazali smo, sufije misle na Allaha Đelešanuhu, ali mi o ovome nemamo nikakvog dokaza. A u stvarima akide i svojstava Allaha subhanahu wa ta'ala i njegovim imenima ne možemo pričati po ilhamu, po kešfu i nekim drugim izvorima koje koriste, naprotiv, sufije. Nego moramo imati kala Allahu wa kala Rasul. Allah za sebe rekao da je Allah i mi kažemo naš gospodar se zove Allah. On je el-alim, njegovo svojstvo je da, jel tako ime, da on sve zna, el-basir, da sve vidi, es-sami'a, sve čuje, el-habir, o svemu obaviješten. Tako se Allah nama predstavio i tako mi Allaha subhanahu wa ta'ala dozivamo spominjući njegova lijepa imena i savršena svojstva. Ovo je samo jedan pokazatelj, draga moja braćo, da je u stvari uvijek borba za vjerovanje. Svako želi svoje da naturi i nije problem. Ako imaš nešto da može biti društveno korisno i ono što sa čime Allah subhanahu wa ta'ala zadovoljan, pa onda bujru. I zbog toga nećemo naći negdje predavanja, tribine, jel tako,
i ovaj katedre gdje sufije pozivaju javno svijet da im objasne u šta oni vjeruju. Jer znaju da će tamo biti puno pitanja, a oni odgajaju svoje muride da je najveći grijeh prema šejhu upitati ga kako to. Nakon toga onda idu žestoke kazne. I zato takav se ne može zvati dervišom i muridom. Da bi postao derviš i murid, moraš biti, znači, slijepi sljedbenik šejha. Pa kada bi on radio kebajre minel kebajre, velike grijehe u tvojim očima, ti bi to morao tumačiti da je to neki specijalni ikmet koji je podario Allah Đelešanu tvome šejhu. Ne možemo li u sufizmu dalje, jer nas vrijeme odvede, ne bi dugo vremena onda završili. Treća stvar koja se nudi Bošnjacima u vjerskom planu jeste modernizam. Znači, imate izbor da budete šije, imate izbor da budete sufije, pa da ne znate se snaći u vremenu i prostoru, da obožavate kamenje, drveće, vode, ljude, mrtve i žive, i pripisujete Allahu subhanahu wa ta'ala druga, a zbog toga je Allah poslao 120 hiljada poslanika da upozore ljude da obožavaju samo Allaha tabareke wa ta'ala i da u tevhidu al-ibadat, tevhidu al-uluhije, ljudi budu muhlisine lahuddin, da obožavaju Allaha subhanahu wa ta'ala ispravno i iskreno. Tu vjeru prima Allah tabareke wa ta'ala. Nikakvu drugu vjeru koja je pomiješana sa bilo kakvim, pa je nama zabranjeno da pretjerujemo u ljubavi prema Muhammedu sallallahu alejhi ve selleme. I on nam je tamo sallallahu alejhi ve selleme zabranio kada je ustao i rekao: hoćete li od mene učiniti kao što su uradili Benu Israil od Isa sina Merjemina? Recite Allahov robi poslanik. Nije dao poslanik alejhi salatu ve selam da se skače pred njim i da se stoji mirno. A ovi šejhovi traže da se u rikvrt moraš vraćati. Kada do šejha dođeš, moraš mu doći, pasti na ruku i na seždu, ljubiti ruke i noge. A kada budeš htio da napustiš, to nećeš doći kao kod nas, kad ti god telefon zazvoni ili ti nešto prahne da trpaš svoj trbu, nego ćeš morati u rikvrt zaideš. I to kad ti šejh dobro dadne dozvolu. Pa o tome ne možemo više, nadam se da je poruka stigla do vaših srca. Treća stvar koja se nudi Bošnjacima na ovim prostorima jeste, braćo, modernizam. Modernizam, trebaju se reforme napraviti u ovoj vjeri. Biva, ova vjera je teška, ova vjera je bukvalna, ova vjera je, znači, nikako ne odgovara za ovo vrijeme i ovaj prostor. Pa ćete naći emisiju na ovom prostoru, na Uskosanskoj televiziji, koja nosi naslov Islam u vremenu, pa hijab u vremenu, pa musliman u vremenu, pa kuća u vremenu, pa odijelo u vremenu. Sve nekako se mora od ovoga savršenog Islama prilagoditi ovome vremenu s kojim se Allah kune, a to je znak da je ono kratko i prolazno. Pa da se nudi modernizam, pa danas žena muslimanka koja stavi zar ili hijab kako je Allah zapovidio, ona je onda zaostala i nije moderna. Ako ne ide da radi, ne, svaki dan ne broji zube ljudima po pijaci, ona je zaostala, nije moderna. Ako nije završila fakultet i nije, jel tako, čuvala se da ima dosta djece, ona je zaostala. Moderna žena je da rodi jedno i da onda čuku voda pored drugog. To je modernizam koji nam se nudi i na sva vrata ulazi. Pa kada vidimo muslimana da obuče islamsku odjeću, onda misle ljudi da se je pojavio iz pećine kef. Da je iz mrtvi ustao, da je neki dobri, ne mogu ljudi nikako da razumuju, da nemaju farmerke nikakve veze sa islamom. Da francuska kapa nema nikakve veze sa islamom. Da razni običaji koje mi uzimamo sa zapada, da nemaju nikakve veze sa islamom. Ali to je modernizam i to se nudi Bošnjacima. I tu temu je načeo jedan ugledni Rejsul Ulema. U redu Rejsul Ulema, Čaušević Džemaludin,
koji je još davne 63. godine obukao sakov i evropsko odijelo i rekao da mi moramo biti proevropski muslimani. I stvarno smo tada pokorni resul ulemi i nismo izašli iz engleskog i francuskog kaputa i njemačkog i austrijanskog fesa i izgledaćemo tako i otići samo onda kad budemo odilazili na ovaj svijet. Ne bi trebali da oblačimo tradicionalnu odjeću. Ne bi nas trebao niko onda posebno u neke čepine i mirisat nas. Što ne bi onda u kakvim onim velikim cipelama nas ukopali sa šeširom i odijelom, kako zapadnjaci idu na ovaj svijet, upravo kad slijedimo, da slijedimo, jel tako, do kraja. Ovo se nudi Bošnjacima i kogo želi da se suprotstavi ovome, onda znate kako ga pomnože i kakvim ga, smatraju. Nije ni ovdje stalo, draga moja braćo, ali ja ću stati pa ćemo u drugoj hudbi ovo dokraćiti. Kulu kauli hada wa astaghfiru lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin, al-aqibatu lil-muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin was-salatu was-salamu 'ala khayril anbiya' wal-mursalin نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. Dalje Bošnjacima se u vjerskom planu nudi braćo nacionalizam. Pa vidimo sada da se zloupotrebljava vjera. Pa se na rakijama kojima treba da pišu kuranski ajeti i da se odredi da muslimani mogu na vrijeme klanjati i da se sa svojim namazom ne igraju, dole ćemo vidjeti dobro pomašenim crnim slovima piše bitno je Bošnjak biti. Sada se guna nacionalizam, pa neki ljudi koji sada su oformili veliki bošnjački kongres i tako dalje, rade na tome da pokušavaju ubijediti Srbe i Hrvate da su oni Bošnjaci. Ja im odgovorno tvrdim i kažem, nećete u tome uspjeti. Zakasnili ste, nacionalizam ne može nikada imati uspjeh. I on je uvijek bio ono što smrdi, kao što kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Došao je islam koji ne dozvoljava rasnu diskriminaciju, koja ne dijeli ljude i stavlja nacionalizam na drugo mjesto. Pa vam savjetujem ono što možete uraditi i možda u tome uspijete, a to je da pozivate Srbe i Hrvate da muslimani budu. To možda Allah dadne beričeta pa na vašim rukama i Srbi i Hrvati prime Allahov din i spase se od džehennema. Ali ako prime bošnjaštvo, ništa nisu pripremili za onaj svijet. A mi smo se samo zabavili i vrijeme potrošili. A ako već hoćete, pa mi smo nakon Islama, mi muslimani koji padamo Allahu subhanahu wa ta'ala na seždu, mi znamo da imamo svoju naciju i ne trebamo o tome neke specijalne drstove, tribine, štampati letke i knjige i pozivati akademike da nam to tu trube i govori. Zato što mi znamo da mi nismo s vrbe spali. I vjera nas tome uči, ali nas vjera uči prije toga nečemu drugom, a to je inne ekremekum inda Allahi etkakum. Kod Allaha na najvećem stepenu je onaj koga se boji. Znači, ako sam ja muslima na prvom mjestu, onda me moja vjera uči da znam kojim to jezikom pričam, kojem to narodu pripadam. I treba da znamo i poruka onima koji pozivaju nacionalizam. Eto, vidjet ćete na ovome popisu. Jedino ćemo se mi džamijski golubovi. To jeste ljudi koji padaju na seždu i još pokoji Bošnja koji ne može lako da se odili s vjerom i talakne vjeru. Mi ćemo se deklarisati u nacionalnom pogledu kao Bošnjaci. A vidjet ćete mnogi ljudi kojima vi trubite danonočno, koji imaju imena Muhammed, Ahmed, Mustafa, Murat i ostali, oni će se deklarisati kao Hercegovci ili kao Jugosloveni. Pitajte na Gunđiju kako će se on deklarisati. A Bošnjaci misle da je to neki veliki musliman. Možda mu je neko u lozi bio. To ne tvrdimo da nije. A ovo drugo, jasno je i ptice na grani koje šta. I ovome ne možemo braćo puno. Ali mi znamo da ono danas
što je napravilo nered na svjetskom planu i što danas pravi veliku kočnicu muslimanima jeste upravo taj nacionalizam. Pa Kuvajčani ne osjeta jer osjeti posebnu potrebu da treba izdvojiti bar 1 milijardu i pomoći gladnima bar da ih hljeba pošalje iz šatora u napačenu Siriju zbog nacionalizma. Saudijac isto tako, Jemenac tako, Egipćanin tako, Turčin tako, Bošnjak tako i svak poziva u svoju naciju i smatra to nečim svetim. A to može samo smrditi. A ako već treba da se zovemo Bošnjaci, onda je to negdje na drugom mjestu. Onako samo kad nas neko upita, kad smo sa drugima, šta ste vi, otkud vi? Onda da kažemo, mi smo iz napačene zemlje koja se Bosna zove, koja je trebala da nestane i nestaće ako ne bude pravi mu'mina u njoj. Jer Allah te bareke ve taala kada hoće uništiti jedan narod, kaže u ida aradna nuhlike al-qaryata amadna mutafiha fafasaku fiha fahaqqa alayhi al-qawlu fadammarnaha tadmira. Kada hoćemo jedan narod da uništimo, onda im dopustimo da se svakim vidovima razvrata i grešenja opuste i urade to, a nakon toga i do kraja sve potamanimo. وَكَمْ أَهْلَكْنَا مِنَ الْقُرُونِ مِنْ بَعْدِ نُوحٍ. Pa kaže uzvišena, koliko smo mi samo poslije Nuha i prije Nuha naroda uništili. To mi možemo naći u Kur'anu. Gdje su ti veliki narodi? Kakvi Bošnjaci, kakvi Bakrači? Gdje je Semud? Gdje je Ad? Gdje su, znači, gdje je Benu Israil? Gdje su toliki narodi koji su bili puno bogatiji i puno jači od nas? Pa su nestali. Nudi se Bošnjacima na vjerskom planu sekularizam. To jeste, kad uđeš u bilo kakvu službu, u bilo kakvu instituciju državnu, ne smiješ tamo kazati assalamu alaikum. Moraš da znaš da to samo u džami može proći. Tamo je državni i službeni pozdrav, pozdravljam. To je kod njih. I to se nudi i nažalost dobar dio ljudi ovo koji klanjaju i poslije prihvataju. Pa odlaze u te institucije, tamo traže posla i jačaju taj aparat koji samo je spreman da hapsi muslimane, a ništa drugo da haula wala kuvvete illa billah. I na kraju, najveća zabluda 21. vijeka, a to je demokratija. Ovo se nudi Bošnjacima na vjerskom planu, da budu dobre demokrate, to jeste da kažu Allahu ti nisi onaj koji treba da vladaš, ti samo stvaraš. Koji hoće da ljudi uređuju ljudske živote i njihove potrebe, koji se petljaju u Allahovo pravo i koji ovu zabludu nažalost unose i na mimbere i ovdje da se govori kako se treba kome dati podrška i kako je to sada moderno vrijeme gdje mi trebamo se takvog zakona podržavati. Evo vam izvora demokratije šta rade. Pogledajte šta rade Francuzi. Oni su ko bajagi. Oni su ko bajagi. Jedni od izvora demokratije. Pogledajte gdje su otišli. Pogledajte Amerikance. Poveli su, znači, 22 rata. U stvari poveli su 72 rata od Drugog svjetskog rata. I pobili 22 miliona ljudi. To je u zadnjem pobrojavanju, koliko je sad u ovim zadnjim godinama, samo Allah zna. Oni su izvor demokratije, jel tako? Izvor demokratije su Židovi koji ne daju muslimanima, domaćinima da žive u svojoj državi. Izvor demokratije su, jel tako, ti oko nas koji su dozvolili ovdje da se pred javnošću i očima čitavog svijeta desi masakr, jel tako, i genocid. E otuda i takvi nam nude to uređenje, se mi tako uredimo, a mi padamo na 20 metara asfalta ili da nam neko dadne kap vode, a ni jedno ni drugo nije od toga miskina koji u zahod ide, nego je to od Allaha tebareke ve taala. I ako budemo se Allaha bojali, ovo će nam dati izlaz iz svake situacije. وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. Ko se Allaha bude bojao, Allah će mu dati izlaz iz svake situacije i oskrbiti ga odakle se i nadao nije. Ovo su, braćo, ovo je ponuda Bošnjacima.
imate pravo, prošnjaci, da izaberete hoćete li sufije biti, ili ćete derviši biti, ili ćete modernisti biti, ili ćete nacionalizmu pozivati, sekularni život podržavati i na kraju okrenuti leđa Kur'anu savršenom, a krenuti nekakvom prljavom ustavu gdje ima stalno dopuna i otpuna zakona i živjeti po lažnim idejama i po lažnim parolama, živjeti ponovo zarobljen i imati samo nešto malo hajvanske slobode. Kulu kauli hada wa astaghfirullahi wa lakum fastaghfiruhu innahu huwa ghafurur rahim. Allahumma izzal islam wa izzal muslimin wa adil ash-shirk wal mushrikin. Ansur ibadak al-muwahhidin. Allahumma ansur mujahidin fi sabilik fi kulli makan wa khasatan fi Mali wa fi Sham wa fi Yemen wa fi Afghanistan wa fi kulli makan ya rabb al-alamin. Allahumma arfa rayat al-islam ya rabb al-alamin. Allahumma alayka bi adaa الدين من اليهود والنصارى ومن ولاهم يا عزيز يا جبار. اللهم اسكن طياراتهم، اللهم منزل باباتهم، اللهم زلزل الأرض من تحت قدمهم، اللهم اجعلهم غنيمة للإسلام والمسلمين، اللهم اجعلنا من المجاهدين ولا تجعلنا من القاعدين. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.